Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Na početku dnevnika Prima mreže vijesti dana. Dva mjeseca od napada na Vučića, istraga bez rezultata. Bez dogovora nakon današnjeg sastanka nezadovoljnih roditelja bošnjačke djece sa ministrom Aleševićem i potpredsjednikom Srpske Salkićem. 20 članova raspuštenog opštinskog odbora PDP-a Istočno Novo Sarajevo istupilo iz ove stranke. Famos Koran i dalje bez novog vlasnika. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić u Vatikanu sa papom Franjom. Istraga o uznemirujućem snimku hranjenja izbjeglica u Mađarskoj. Sutra prije podne oblačno, popodne sunčano. Prošlo su dva mjeseca od dramatičnih događaja u Potočarima, kada je po svemu sudeći dobro organizovana grupa pokušala ubistvo predsjednika vlade Srbije Aleksandra Vučića. Iako postoje snimci i dokazi, još niko nije uhapšen. Puna dva mjeseca istraga tapka u mjestu, a Tužilaštvo Bosne i Hercegovine i Ministarstvo bezbjednosti BiH ponašaju se kao da se u Srebrenici 11. jula nije dogodio međunarodni skandal, po mnogima i pokušaju ubistva premijera Srbije. Iz Sarajeva je Vučiću upućeno samo izvinjenje, ali se detalji istrage drže daleko od očiju javnosti. Do sada je Tužilaštvo Bosne i Hercegovine saslušalo trojicu osumnjičenih za napad, ali pritvor za njih nije zatražen. Saslušani su Almir Merdić iz Jelaha kod Tešnja, Elvedin Himzić i Mujo Dizdarević iz Tešnja. Da li je dokument sa potpisom ministra bezbjednosti BiH Dragana Mehtića, koji potvrđuje formiranje radne grupe za pripremu nacrta zakona o izmjenama i dopunama zakona o zaštiti tajnih podataka, falsifikovan? Pitanje je koje se nameće nakon što se oglasio i sam ministar, saopštivši da nikada nije vidio taj dokument. Direktor policije Republike Srpske Gojko Vasić za novinsku agenciju Patriju kaže da je sve u najmanju ruku čudno. Vasić ističe da je imao informaciju da je Mehtić potpisao dokument, a da u radnoj grupi nema predstavnika entitetskih MUP-ova. Kada sam ga kontaktirao, rekao mi je da to nije tačno. Zapitao sam se i sam da li su me možda obmanuli ljudi koji su mi dali tu informaciju, ali kada sam od kolega iz SIPE saznao da su oni dobili taj dokument sa Mehtićevim potpisom, shvatio sam ili da ministar me obmanjuje ili stvarno ne zna da je iz njegovog kabineta izašao takav dokument, kaže Vasić. Vasić smatra da se mora provesti hitna istraga da bi se utvrdilo da li je riječ o falsifikatu i ako jeste da se vidi ko je to uradio. Vasić dalje navodi kako na dokumentu postoji broj protokola, te da su sve institucije čiji su predstavnici u radnoj grupi već dobili sporni papir. Mehtić s druge strane tvrdi kako je sve politička konstrukcija, te da je prvi put iz medija saznao za dokument. Također ministar bezbjednosti kaže da je jedina radna grupa ona koja je formirana prije dvije godine i u kojoj se nalazi predstavnici entitetskih MUP-ova. S druge strane, Vasić podsjeća da je sastav radne grupe dogovoren još prije dvije godine, da je o tome donesena i odluka, te da ne vidi ni jednog razloga da se u njoj ne nalaze i predstavnici federalnog MUP-a i MUP-a Republike Srpske, s obzirom da je sve usaglašeno, te da je samo trebalo predložiti predstavnike institucija. Odluka je objavljena u službenom listu Bosne i Hercegovine sa imenima članova radne grupe. Sporni dokument koji se pojavio u javnosti je od 1. septembra ove godine i na njemu je Mehtićev potpis. Procjene službi govore da Bosna i Hercegovina nije u fokusu velikog interesovanja izbjeglica koje dolaze na teritoriju Zapadnog Balkana, izjavio je predsjedavajući savjeta ministara Denis Zvizdić nakon sastanka sa glavnim tužiocem Tužilaštva Bosne i Hercegovine Goranom Salihovićem i direktorima policijskih i obavještajnih agencija i direkcija u Bosni i Hercegovini. Ipak, BiH je podigla stepen bezbjednosti za eventualni dolazak izbjeglica sa Bliskog istoka iz pravca Srbije. Prema procenama službi u Bosni i Hercegovini nadležnih za bezbjednost, Bosna i Hercegovina još nije u fokusu migranata koji iz Sirije žele da se domognu Evropske unije. Njihov dominantan cilj je Evropska unija i trenutno glavna ruta njihovog puta ide preko Makedonije i Srbije. Ali ipak, postoji određena bojazan promjene pravca njihovog kretanja. Rekao je to danas predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić nakon sastanka članova Savjeta ministara Bosne i Hercegovine sa predstavnicima Tužilaštva BiH i direktorima policijskih i obavještajnih agencija i u Bosni i Hercegovini, posvećenog provođenju operativnog plana u vezi sa bezbjednostnim aspektima moguće migrantske krize. Naše službe će biti spremne za registraciju i, kako to se stručno zove, profiliranje svake od osoba koja dođe na teritoriju Bosne i Hercegovine sa sigurnosnog aspekta. To nam je izuzetno važno, dakle,
ne želimo da budemo unutar bilo kakvog sigurnosnog rizika na maršut kretanja sami izbjeglica. Zvizić je potvrdio da je na nivou Bosne i Hercegovine formiran koordinacioni odbor za migracionu krizu, te da je u Republici Srpskoj formiran štab, dok je formiranje tog štaba u Federaciji u Bosni i Hercegovine u toku. Predsjedavajući Saveta ministara dodao je da će o svim bezbjednostnim aspektima brinuti Ministarstvo bezbjednosti, a o humanitarnim pitanjima izbjeglica Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine. Glavni tužilac Bosne i Hercegovine Goran Salihović istakao je da je udarna grupa za borbu protiv terorizma Bosne i Hercegovine inicirala ovaj sastanak zbog preventivnih bezbjednosnih razloga. On je precizirao tri aspekta djelovanja, koordinacioni u saradnji sa Ministarstvom bezbjednosti, logistički koji podrazumijeva jačanje kapaciteta bezbjednosnih struktura, ali i spremnosti na najgori mogući scenario i treći ilegalni koji se odnosi na problem ilegalnih prelazaka granice bezbjednosno interesantnih lica. Moramo jačati kapacitete, moramo biti spremni za neke najgore stvari koje možda mogu da se dese. Također u ovom dijelu mogu da kažem da ovaj humani dio je veoma važan i kroz taj humani dio moramo pokazati humanost svih građana Bosne i Hercegovine, ali opet u okviru zakona. Prema riječima Salihovića, ukoliko bi se talas izbjeglica iz Srbije prema Evropskoj uniji zbog gradnje zidova u Mađarskoj i najava izgradnje sličnih barijera u drugim državama u okruženju prelio prema Hrvatskoj, ruta preko Bosne i Hercegovine, najvjerovatnije bi išla sjeverozapadnim dijelovima Bosne i Hercegovine, a dijelom i kroz njen južni dio. Bez dogovora nakon današnjeg sastanka nezadovoljnih roditelja bošnjačke djece sa ministrom prosvjete i kulture Republike Srpske Danetom Maleševićem i potpredsjednikom Srpske Ramizom Salkićem. I dok roditelji zajedno sa Salkićem insistiraju na uvođenju bosanskog jezika u škole u Republici Srpskoj, ministar Malešević i dalje ne prihvata tako nešto, pozivajući se na Ustav Srpske u kome nigdje ne piše bosanski jezik, nego jezik bošnjačkog naroda. Možda će političari na kraju ipak biti ti koji će riješiti ovaj problem jednom i konačno. Ministar koji je na sastanak kasnio saslušao je strpljivo sve roditelje. Iako su došli iz različitih sredina, stotinama kilometara udaljeni jedni od drugih, zahtjev im je isti. Uvođenje nacionalne grupe predmeta i bosanskog jezika, a to ni danas iz Ministarstva prosvjete i kulture nikako nisu mogli da prihvate. Obrazloženje također isto. U Ustavu Republike Srpske ne stoji bosanski jezik, već jezik bošnjačkog naroda. Razgovora će ipak ponovo biti. Ja ne bježim od toga da u narednom periodu nastavimo razgovore i pregovore. Inicijativa postoji da najodgovorniji ljudi u Republici Srpskoj zauzmu politički stav i za uzimanjem tog političkog stava ja mislim da se može naći rješenje. Oni moraju donijeti stav da li ćemo se zalagati i dalje za ovo što piše u Ustavu, a ja mislim da bi ja morao dok se Ustav ne promijene se zalagati za to što trenutno piše, a to je jezik bošnjačkog naroda. Ni Ustav BiH za Maleševića nema precizne odrednice u kojoj se spominje bosanski jezik. S druge strane, razmatra se prijedlog da u Republičkom pedagoškom zavodu bude zaposlen savjetnik za islamsku vjeronauku. Sa tim pitanjem je upoznat direktor Republičkog pedagoškog zavoda. Ja se nadam da ćemo to moći riješiti. Također, uvođenje u nastavu žena predavača za islamsku vjeronauku smo riješili tako da smo promijenili pravilnik i u pravilnik uveli da muvalima može da predaje islamsku vjeronauku. Potpredsjednik Srpske Ramiz Salkić ne želi da prihvati nikakvu drugu formulaciju osim bosanskog jezika. Nemamo ozbiljnih pomaka, nemamo konkretnih dogovora, vidjet ćemo, ministru ćemo dostaviti u pisanoj formi ove zaključke i čekamo njegovo očitovanje. Ono što sam ja razumio da su roditelji odlučni do daljnje da djeca ne pohađaju nastavu. Vrlo je važno to što ministar kaže, zapravo oni priznaju da su oni napravili politički problem i da on od ovoga pravi političku priču i da oni grade svoju političku priču i karijeru na roditeljima i njihovoj djeci. Kao kad kažete, oni na koga mislite? Pa vlada. Roditelji nezadovoljni, ali uporni, sastavili su zaključke, proslijedili ih ministru i čekaju novi poziv za razgovor. Mi ne prihvatamo bilo kakav drugi način naziv jezika, osim jezika bosanskog naroda, i ne prihvatamo nametanje da nam se određuje naziv jezika po bilo kakvom tvorbi bilo kojeg jezika, osim onog
To je moje ustavno pravo, osim ono kako mi se izjasnimo da govorimo svoj jezik. Ustav Bosne i Hercegovine je rekao, znači, da u Bosni i Hercegovini žive tri konstitutivna naroda i govore tri jezika. Nismo sigurni da li se na današnjem sastanku razgovaralo i o telefonskim prijetnjama smrću resornom ministru, ali smo nakon sastanka od Maleševića dobili odgovor da je MUP Srpske utvrdio da je poziv sa prijetnjama stigao iz Belgije. 20 članova raspuštenog opštinskog odbora PDP-a Istočno Novo Sarajevo istupilo je danas iz te stranke zbog, kako su rekli, loše kadrovske politike predsjednika stranke Mladena Ivanića i njegovih najbližih saradnika. Sada već bivši članovi Partije demokratskog progresa zadržat će funkcije u opštini na koje su imenovani, a najavljuju i formiranje nove stranke. Revolt bivših članova PDP-a izazvalo je raspuštanje opštinskog odbora stranke u julu ove godine zbog poremećenih međuljudskih odnosa među članstvom, kao i podrška prvog čovjeka stranke Mladena Ivanića, Zoranu Tešanoviću, bivšem predsjedniku opštinskog odbora koga je nakon prošlih lokalnih izbora zamijenio Veljko Stupar. Za Ivanića je tvrde od cijelog opštinskog odbora važniji Tešanović, koga sada već bivši članovi PDP-a označavaju kao glavni remetilački faktor. Mi da smo imali poremećene odnose ne bi napravili drugi rezultat na izbornoj jedinici u 8 i jedan od najboljih rezultata što se tiče PDP-a Republike Srpske. Znači, iako su postojali poremećeni odnose, znači taj remetilački faktor je bio Zoran Tešanović. Bivši potpredsjednik opštinskog odbora PDP-a Milan Pejić kaže da je PDP postala partija poltrona i ljudi koji će zbog ličnog interesa sve uraditi. Ovo izgleda postala partija poltrona. Ljudi koji zaradi svog ličnog interesa će sve da urade, a ništa u životu nisu radili korisno za ovo društvo i za ovaj narod. I ovo sad što se dešava u kompletnoj ovoj, dakle, konstelaciji i priča i odnosa i imenovanja i agencija i tako dalje, sve je u ličnom interesu. Zašto se to tako dešava? Zašto je jedan čovjek važniji od svih nas, koji smo obezbijedili preko 700 glasova, to treba pitati gospodina Ivanića. Zoran Tešanović kaže da su sve optužbe na njegov račun neosnovane. Glavni razlog svih ovih dešavanja je tvrdi to što ljudi koji su istupili iz PDP-a pokušavaju na ovaj način da zadrže funkcije u opštini Istočno Novo Sarajevo, u kojoj vlast najvećim dijelom ima SNSD. Siguran sam da će dobar broj njih koji su danas rekli da izlaze u stvari ostati u PDP-u, a ostali su zajedno sa ovima koji izlaze samo zbog toga da sačuvaju svoja radna mjesta. Jer imam informaciju da su im i prijetili da moraju izaći da zadrže svoja radna mjesta. Dvojica bivših odbornika PDP-a do sljedećih lokalnih izbora nastavljaju rad kao nezavisni odbornici u Skupštini opštine. I ostali bivši članovi PDP-a zadržat će sve funkcije u opštini i opštinskim preduzećima, a najavljuju i osnivanje nove stranke. U međuvremenu nastavljaju koaliciju sa SNSD-om i podršku daju načelniku opštine Ljubišić Osiću. Mladi PDP-a traže smjenu ili ostavku ministra prosvete i kulture Republike Srpske Daneta Maleševića zbog nezakonitog upisa 28 učenika u medicinsku školu Banja Luci. Maleševića u ovoj partiji smatraju direktnim krivcem jer je stavio svoj potpis na spisak među kojima su primljeni učenici koji nisu polagali prijemni ispit. Predstavnici mladih PDP-a na današnjoj konferenciji za novinare najavili su da će iduće sedmice u znak protesta izaći na ulice. Resorni ministar ni danas nije želio da komentariše ove optužbe. Nećemo da žmirimo pred nepravdom i kršenjem svih zakonskih normi, poručili su danas mladi iz PDP-a. To što je 28 učenika u Banjalučkoj medicinskoj školi upisano bez položenog prijemnog ispita, srušilo je mladalačke snove svima onima koji su za upis učili pola ljeta. Zamislite vi da 8 godina ili 9 vrijedno učite, polažete sve testove, kontrolne radove, i na kraju ne možete da upišete školu koju želite i da se bavite zanimanjem kojim želite, zato što su tamo neki učenici, nečiji sinovi, upisali školu bez da su predali papire za konkurs, bez da su predali bilo kakve dokumente. U PDP-u traže ostavku ministra prosvjete i kulture Dane Maleševića ili njegovu smjenu, ali neće čekati, već iduće sedmice najavljuju masovne proteste sa mladima iz drugih opozicionih partija u Banja Luci. A ovdje treba izdvojiti još druge primjere, kao što je da je on u odjeljenju za osnovno obrazovanje zaposlio svog rođaka. I to opet da napominjem kao u medicinskoj školi bez konkursa.
da je naknadno osnovano odjeljenje za preškolsko vaspitanje gdje je zaposlena jetrva Željke Cvijanović, Nataša Cvijanović. Da govorimo o aferi prijetnje ministru koja možda jeste uperen poziv iz njegovog kabineta. Samo da se zataška ova velika afera oko medicinske škole. Ministar Malešević ni danas nije obraćao pažnju na aferu oko nezakonitog upisa učenika. Pitanja novinara uporno je ignorisao. Na pitanje zašto izbjegava priču o aktuelnoj temi, Malešević je ukratko odgovorio. Zato što sam ovdje drugim povodom. Postavlja se pitanje šta se dešavalo ranije, da li je ovo bila praksa i prethodnih godina da učenici nezasluženo sjednu u klupe željene škole, samo što se na to niko nije javno žalio. Polovinom oktobra Paljanski Famos mogao bi da dobije novog vlasnika. Italijanska firma sa kojom je nešto ranije sklopljen ugovor tražila je produženje roka za plaćanje za još mjesec dana. A ukoliko dođe do realizacije dogovora, agonija koja traje već 8 godina mogla bi konačno da bude prekinuta. Potencijalni investitor poručuje da je spreman da pokrene proizvodnju i razvija preduzeće. Radnici, međutim, takvim pričama više ne vjeruju. Bivši radnici Famosa ogorčeni, kivni najviše na stečajnog upravnika, za kojeg tvrde da je proteklih godina rasprodao dobar dio imovine preduzeća, od čega je samo on imao koristi. Pristaju ipak da sačekaju još mjesec dana, ali pitaju šta nakon toga. Ja to nisam ih kupa s nekim kako se nas ti lažeš u čitavo vrijeme. Jel' Bove? A kome je više sipaš tu burši? Kako te nije stil? Rok za plaćanje koji je još neimenovana italijanska firma morala da ispoštuje po kupoprodajnom ugovoru istekao je. Uplaćeno je 50.000 maraka depozita, a ostatak novca 2.400.000 trebalo je da bude isplaćeno do 8. oktobra. Investitor je međutim tražio dodatnih 25 radnih dana za izmirivanje obaveza. Da podsjetim, kupac iz Italije, u toku augusta mjeseca to su bili kolektivni godišnji odmori i zahtjeva određeni rok, a to je konkretno 25 radnih dana, da bi uspio da riješi kreditne linije, obezbedi sredstva za kupoprodaju. Koja je to firma? To je firma, je kupac je firma iz Enze, a vlasnik je iz Italije sa grupom svojih poslovnih partnera. I ja vjerujem i prema dosadašnjim kontaktima i saznanjima da se radi o ozbiljnom kupcu. Novi vlasnik se ugovorom obavezao da će godinu dana nakon kupovine preduzeća zaposliti 30 radnika, u drugoj godini još 30, a imovinu preduzeća neće moći da prodaje najmanje 3 godine. Bivši radnici Famosa, njih oko 300, ne vjeruju više ovim pričama. Predugo, kažu, traje njihova agonija. Za 8 godina koliko traje stečajni postupak u ovom preduzeću nisu vidjeli ni marke. Risto Todorović radio je u Famosu skoro 40 godina. Sada je izgubio svaku nadu da će mu biti isplaćeno i onih 2.500 maraka koliko treba da dobije nakon prodaje preduzeća. Ma ovo više ne vjerujem ptice na grani. Ovo je čisto bacanje prašine ljudima u oči i zamajavanje. Ovo je već evo skoro sad 8 godina dana kako je stečaj otvoren, pola firme je prodato, niđe nema para, da je sreće Milivoje Gutalj, direktor Famosa Koran Pale i stečajni upravnik bi već bili u zatvoru i izdržavali kaznu zatvora. Za ovaj zločin prema radnicima koji su učinili. To uopšte ne vjerujem. Ovo je samo u interesu, ovdje se javljaju, u interesu je ovdje da taj stečaj što duže traje, da stečajni upravnik bude ovdje stečajni, jer njegova je plata 3.000 maraka. I njemu ne ide u interes da uopšte se ova agonija završi. Prema tome ovo, od današnje sastanka ja ne vidim ništa. Ja sam ga sad pitao do kada, kaže do kraja oktobra. Šta posle? A šta poslije, to niko ne zna, ni stečajni upravnik, koji kaže da s obzirom na dosadašnje iskustva sa vladom Srpske i preduzećem Nikola Tesla, ne bi bilo iznenađenje da potencijalni kupac raskine ugovor. I tako u nedogled, jer zakon nigdje ne propisuje koliko dugo može trajati stečajni postupak. Bilo kako bilo, pred Famosom je novih mjesec dana neizvjesnosti. Nakon toga će dobiti novog vlasnika ili možda, kako su predlagali radnici, u dijelovima otići na staro gvožđe. Danas je u Bijeljini saopšteno da će posao na realizaciji projekta na Drinskom nasipu raditi Zavod za vodoprivredu Bijeljina u konzorcijumu sa Institutom Jaroslav Černi iz Beograda. Svjetska banka odobrila je sredstva od 13,8 miliona dolara za izgradnju Drinskog nasipa dužine 33 km koji će se raditi u tri faze.
Prva faza Drinskog nasipa će biti od Ušća Janje do mosta, druga od mosta do Balatuna, treća od Ušća Janje pa uzvodno do Batre. Izvođač radova je poznat, a Institut Jaroslav Černi već radi projekte na nasipu desne strane rijeke, pa će biti lako usaglasiti sa Srbijom o položaju i nivou nasipa, kao i o tome koje su to velike vode od kojih će u budućnosti štititi područje Bijeljine i okolnih naseljenih mjesta. Već smo mi imali poplave sa 3,5 do 4.000 kubika, ja vjerujem da ćemo ići na zaštitu negdje oko 7.000 kubika u sekundi, plus nadvišenje, tako da će to biti značajna zaštita. To je zahtjevan posao koji će trajati vjerojatno naredne 3 godine, ali bitno je započeti i on će se završiti. Direktor javne ustanove Vode Srpske, odabir projektanta koje je vodilo resorno ministarstvo, ocijenio je dosta dobrim, te dodao da će nakon što se dobije projekat, ova ustanova zajedno sa gradskim službama izraditi ekspropriacioni elaborat, a ekspropriaciju će raditi grad Bijeljina. Grad Bijeljina će izvršiti ekspropriaciju, zatim će javna ustanova Vode Srpske provesti proceduru oko izbora izvođača i ako sve bude išlo planiranom dinamikom, realno je očekivati da u toku sljedeće godine, negdje tamo juli mjesec, se krene sa izvođenjem radova što se tiče Drinskog nasipa. Ono što će biti naša najveća obaveza, i ne samo naša, nego i ljudi iz mjesnih zajednica, prije svega Janje, pa dalje Popova, Amajlija, da ih zamolimo da nam pomognu da ne prave probleme oko ekspropriacije. Mi ćemo naći sredstva da svima adekvatno platimo, da jednostavno ne bude sporova tu. Mi smo spremni, naše odjeljenje zajedno sa geodetskom upravom, da čim bude elaborat, čim odredimo trasu, da krenemo u eksploraciju. Planirano je i da se u okviru ovog projekta uredi i korito rijeke Janje, koje će se raditi u 2 dionice. Prva će biti finansirana iz projekta Drinskog nasipa, odnosno Svjetske banke, od ukupno odobrenih 24 miliona maraka, a druga zahvaljujući turskoj donaciji od 4 miliona. Projektant Zavoda za vode rekao je da je projekat uređenja korita rijeke Janje veoma kompleksan, a izvodit će se, kaže, nekoliko godina zajedno sa Drinskim nasipom. Gledat ćemo da se izvede sve i u sklopu izgradnje levog Drinskog nasipa i u sklopu donacije, to jest granta Turske ambasade i uzvodnog dijela, znači koji bi bio finansiran ili iz sredstava solidarnosti ili iz IPA fondova. Vrijednost projekta za rijeku Janju je više od 14 miliona, od čega je za unutrašnju odvodnju predviđeno oko 1,7 miliona maraka, a oko 13 miliona maraka biće potrebno za regulaciju rijeke Janje na dužini od 8 kilometara. Posao na uređenju Janje moguće je završiti za 2 građevinske sezone, ocjenjuju iz zavoda. Novina ove turističke sezone u Hercegovini je povećan broj turista iz Turske. Iako neznatno, ove godine Turci su prestigli turiste iz Srbije. Također, u posljednje vrijeme u Trebinju su rado počeli dolaziti i Francuzi, dok su Rusi, Amerikanci, Englezi, kao i turisti iz Južne Koreje, postali standardni posjetioci. Novina ove turističke sezone je povećan broj turista iz Turske. Iako neznatno, ove godine Turci su prestigli turiste iz Srbije. Također, u posljednje vrijeme u Trebinje su rado počeli dolaziti i Francuzi, dok su Rusi, Amerikanci, Englezi i turisti iz Južne Koreje postali standardni posjetioci. To iznosi 27,4% povećanje u odnosu na isti period 2014. godine. U pitanju su noćenja koja su prijavljena, registrovana, a procjene su da je broj još veći od ovih registrovanih. Što se tiče nekih interesovanja turista, ono je kao i prethodnih godina slično. Najviše se interesuju za kulturno i historijsko nasljeđe, obilaze manastir Tvrdoč, Hercegovačku Gračanicu, Stari grad sa muzejem Hercegovine, Aslanagića most i neku od vinarija obavezno uvrste u svoj program. Od ove godine intenzivno se pojavljuju i upiti za avanturistički turizam, tu prvenstveno mislim na paragliding i kanoing na Trebišnici, koji je novina ove godine u ponudi. Ono što je radnike turističke organizacije Trebinja ove godine posebno obradovalo jeste veliki broj tradicionalnih posjetilaca. Kako kažu, to možemo zahvaliti kvalitetnim restoranima, ljubaznim vinarima i uopšteno sve ozbiljnijem pristupu turizmu svih segmenata. Kratak je spisak žalbi turista koji posjećuju grad na Trebišnici. Ono na što su se najviše žalili prema našim informacijama je otprilike neka needukovanost zaposlenih u ugostiteljskom sektoru.
To je neka osnovna zamjerka, inače svim ostalim su bili dosta zadovoljni, imali smo čak i par pohvala za signalizaciju koja je bila problematična do ove godine. Realizacijom ovog projekta sada je ta signalizacija dosta dobro riješena. Nastavljena rekonstrukcija starog grada mnogo će značiti za buduće turističke sezone. Tvrdi Vico i dodaje da se nada da će Trebinje jednog dana biti nalik Veneciji kada se uradi planirani hendek oko zidina starog grada. U velikoj mjeri zaista to je jedna od destinacija koja je nezaobilazna. 90% turista koji obilazi Trebinje primijete stari grad i obiđu ga. Dosta pohvala smo već dobili za ovaj dio koji je rekonstruisan, što je urađen prošle godine, a u najavi je i rekonstrukcija kompletnog starog grada, tako da će to postati još atraktivnije i još privlačnije turistima. Prema podacima turističke organizacije, u Trebinju je zabilježeno 30.591 noćenje. Od ukupnog broja prijavljenih turista evidentirano je 11.040 domaćih i 19.551 strani turista. Za septembar i oktobar mjesec najavljene su grupne posjete turista iz Rusije i Amerike, što će doprinijeti produžetku turističke sezone. Na makroparceli kukuruza u Petoševcima danas je održana tradicionalna 15. po redu manifestacija Dani polja kukuruza u Laktašima, čiji je organizator odsjek za poljoprivredu ove lokalne zajednice. Manifestacije je prisustvovao i načelnik opštine Miroslav Kođoman. Dani polja kukuruza je manifestacija koja na jednom mjestu okuplja brojne poljoprivredne proizvođače kao i stručnjake za kukuruz. Istovremeno se organizuje sa ciljem kako bi se unaprijedila poljoprivredna proizvodnja na području opštine Laktaši, što je potvrdio i prvi čovjek ove lokalne zajednice Miroslav Kođoman. Iz ugla opštine Laktaši jedini cilj i želja je da na adekvatan način pomognemo svim našim poljoprivrednim proizvođačima u proizvodnji njihovih proizvoda. Oni ovdje danas imaju priliku da vide razne sorte, da vide uslove pod kojima su te sorte rasle i šta se sve dešava sa tim primjerima. Ovo su ovdje ogledi i kao takvi mislim da zajedno sa njima možemo samo unaprijediti poljoprivrednu proizvodnju. Po riječima Jove Stojčića, doktora poljoprivrednih nauka sa Banjalučkog instituta za poljoprivredu, kukuruz je biljka koja traži veliku količinu vode kako bi sami prinosi bili mnogo bolji. Kukuruz je biljka koja traži jako veliku količinu vode u toku nalijevanja, to jest u toku plodnje kukuruza, to je otprilike mjesec juli ili početak avgusta. Pa ovo područje nije imalo tu količinu padavina i zbog toga će ovdje biti jako različiti prinosi od proizvođača do proizvođača. Draško Dušanić, poljoprivredni proizvođač iz Kadinjana, koji će zbog suše ove godine imati nešto manji prinos kukuruza, istakao je kako za njega dobro dođu ovakvi skupovi. Ovi skupovi nam dobro dođu. Ove prezentacije, to nam dobro dođe. Svaki savjet tu je. I stručnjaci malo nas obilaze i pričaju kako treba, šta treba. Tako da zadovoljni smo sad njima. Želimir Mirjanić, šef odjeljenja za poljoprivredu u opštini Laktaši, najavio je da će zajedno sa predstavnicima Instituta za poljoprivredu Republike Srpske, kao i proizvođačima kukuruza, izabrati najbolje hibride koje će zasijati u narednom periodu. Ćemo mi da uradimo za jedno od 15-20 dana zajedno sa Poljoprivrednim institutom iz Republike Srpske, znači izvršimo komplet ovaj ogled, komplet prinose, gdje ćemo poljoprivrednim proizvođačima da damo na uvid one hibridi, odnosno da oni pogledaju koji su najbolji hibridi, da oni uzmu to za sjetvu za narednu sjetvenu sezonu. U opštinu Laktaši u dva navrata je ove godine zadesilo veliko nevrijeme, nakon toga i suša, što će svakako osjetiti poljoprivredni proizvođači kukuruza sa prostora ove lokalne zajednice i svi se nadaju da će naredna sjetva biti mnogo bogatija. Najveća plantaža jabuka u Bosni i Hercegovini nalazi se u Popovom polju. Berba je u toku. Ove godine očekuju se veliki prinosi koji uglavnom završe na svjetskom tržištu. Na oko 100 hektara zemlje u Popovom polju uzgajaju se jabuke. Od sorti najzastupljenije su Golden, Granny i Gala, mada ima i izvornih sorti.
U odnosu na prošlu godinu očekuju se dosta veći prinosi. Dragiša Bašić, rukovodilac voćarske proizvodnje u ovom preduzeću, kaže da je ovogodišnji rod dobar i kvalitetan i očekuje se oko 2000 tona. Godina, ne možemo reći da je bila laka, ali je bila manje zahtjevna ako posmatramo zadnjih 5 godina, kako je bilo pogotovo prethodna godina, 2014. bila je jako kišna, ove godine bilo je manje kiše, tako da je bilo manje stresa, manje zahtjeva bila, ali nikada u ovome poslu možemo reći da je bilo lako. Gdje završavaju jabuke iz Popovog polja? Pa preko 80% je u izvoz zemlje Europske unije, Rusija, ali isto tako snabdijevamo sve bitnije i veće markete u Bosni i Hercegovini. Prilikom uzgoja ovdje se primjenjuju najsavremenije metode. Kompletan zasad jabuke nalazi se pod sistemom protivgradne zaštite. Planovi su i da dođe do proširenja plantaža, da na godišnjem nivou to bude novih 30 hektara. Mi trenutno po zasadu imamo nešto manje od 100 hektara, s tim da je najstariji zasad 2009. godine sađen, tako da preko polovine još nije u punom rodu. Sukcesivno smo sadili, znači svake godine neki 30 hektara, 25, tako da tek kapitalne rekordne prinose očekujemo naredno i godinu iza toga. Ove godine prinose nešto više od 2000 tona. U toku berbe ovdje je zaposlen veliki broj radnika, kako sezonskih, tako i stalno zaposlenih, koji dolaze iz skoro svih opština Hercegovine, ali i šire. Kažu, nije teško, a najbitnije je što se može dobro zaraditi. Što se tiče radne snage, to je uglavnom lokalno, Trebinje i ostali gradovi Hercegovine. Imamo određen broj stalnih radnika, ostalo sezonci koji se angažuju po potrebi, naravno, u kampanjama berbe. Klasiramo jabuku. I koliko je teško? Pa nije teško. Kad se nauči raditi kako treba da se klasira, onda nije ništa teško. A šta je to bitno da se nauči? Pa kako ide jabuka. Jabuka mora da bude strogo prve klase, da ne bude oštećenja. Diplomirani inženjer poljoprivrede Velibor Kavuko je u preduzeću Popovo polje vodi pakirnicu i kaže ovdje se sve radi po svjetskim standardima. Prvo što mi radimo ovdje jeste pakujemo jabuku koja dolazi direktno iz polja. U zavisnosti od potreba kupaca pakujemo je u drvenu, plastičnu ambalažu ili u karton. I vrlo je bitno da kažemo to da pakuje se jabuka po svjetskim, evropskim standardima, znači pratimo Global Gap. Imamo trenutno ovdje nekih 15 radnika koji rade. Mi smo zadovoljni inače sa kvalitetom ove godine i nadam se da će tako biti i u budućnosti. Plantaže preduzeća Popovo polje prostiru se na 300 hektara zemlje. A najstariji zasadi jabuka na ovim plantažama zasađeni su 2009. godine, pa rekordni prinosi još nisu postignuti. Kapitalni prihod plantaže jabuka u Popovom polju očekuje se već sljedeće godine, a kraj ovogodišnje berbe očekuje se početkom oktobra. U Budvi je danas počela regionalna konferencija o saradnji države i civilnog društva u procesu evropske integracije, na kojoj učestvuje i ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak. Konferencija na kojoj učestvuju ministri država regiona zaduženi za evropske integracije počela je uvodnim izlaganjem ministra spoljnih poslova i evropskih integracija Crne Gore Igora Lukšića, ambasadora Njemačke u Podgorici Gudrun Steinker, te predsjednika Evropskog pokreta u Crnoj Gori Momčila Radulovića. Na konferenciji učestvuju i brojni predstavnici javnog sektora, medija i civilnog društva, a organizator je Evropski pokret u Crnoj Gori uz podršku Ministarstva vanjskih poslova i evropskih integracija Crne Gore. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić sastao se u Vatikanu sa poglavarom Rimokatoličke crkve, papom Franjom. Tokom jednodnevne posjete Vatikanu i Rimu razgovarat će i sa italijanskim predsjednikom Sergiom Mattarellom. Teme razgovora su bile, pored izbjegličke krize, i protivljenje Srbije prijemu takozvane Republike Kosovo u UNESCO, kao i formiranje mješovite komisije Srpske pravoslavne crkve i Rimokatoličke crkve, koja bi razmatrala historijske činjenice iz perioda Drugog svjetskog rata i ulogu kardinala Alojza Stepinca u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Bilo reči o odnosima Srbije i Vatikana, o pokušajima koje zaista čine da uspostave pravi dijalog između dveju crkava, da se komisijski reši pitanje odgovornosti, s naše strane odgovornosti, sa rimokatoličke strane zasluga kojima bi postao svetac kardinala Stepinca, da se to uradi u jednoj potpuno mirnoj atmosferi,
da rade ozbiljni ljudi, da radi nauka. Bilo je govora o tome da će Vatikan i dalje zadržati principijelan stav o nepriznavanju Kosova i Metohije. Razgovarali smo o migrantskoj krizi, uzrocima, posljedicima, o tome kako bi to moglo da bude rešeno. Mađarska policija saopštila je danas da je pokrenula istragu o videosnimku na kojem se migranti guraju u jednom hangaru da bi dobili hranu koju im bacaju policajci sa medicinskim maskama na licima. U opisu snimka sa YouTube-a navodi se da je napravljen u izbjegličkom kampu u Raskeu, nedaleko od granice sa Srbijom, gdje hiljade migranata pristiže svakog dana na putu ka Evropskoj uniji. Snimak je na internet postavio austrijski političar Aleksandar Spritzendorfer, a snimila ga je njegova supruga. Ona je rekla da su migranti tretirani kao životinje i pozvala evropske zemlje da otvore svoje granice za izbjeglice. Policija je u odgovoru na pitanje agencije Reuters navela da je pokrenula hitnu istragu o ovom pitanju, s napomenom da je riječ o sakupljanju činjenica. Vladin portparol Zoltan Kovač rekao je da je na snimku prikazan pritvorni centar u kojem ljudi provode najčešće samo nekoliko sati ili do dva dana, u skladu sa procedurom koju je odredila Evropska unija. On je rekao da policajci mjesecima ispunjavaju svoju dužnost i pokušavaju da zbrinu hiljade migranata koji svakodnevno stižu. Također je dodao da sa strane migranata nema nikakve saradnje. Železnička veza između Austrije i Mađarske ostaće zatvorena tokom vikenda zbog velikog pritiska na ovaj sistem uslijed priliva migranata, saopštila je danas Austrijska željeznica. Ova odluka o obustavljanju saobraćaja ka Mađarskoj i iz te zemlje omogućit će da se stabilizuje situacija na velikim željezničkim stanicama u Beču. Austrijske željeznice napominju da će to omogućiti da se nastavi pružanje željezničkih usluga. Milioni ljudi mogu postati izbjeglice u Siriji i krenuti ka Evropi ako se ne okonča rat u njihovoj zemlji, izjavio je danas Peter Salama, regionalni direktor UNICEF-a za Bliski istok i Sjevernu Afriku. U Siriji milioni dodatnih ljudi mogu postati izbjeglice i na kraju krenuti ka Evropskoj uniji dalje, rekao je Salama i dodao da je trenutno skoro 8 miliona ljudi raseljeno unutar Sirije. UNHCR je pozdravio novi plan Evropske unije o prihvatanju 160.000 izbjeglica kao korak u dobrom smjeru, ali je pozvao na uspostavljanje velikih prijemnih centara u Grčkoj, Italiji i Mađarskoj. Poplave i klizišta koji čupaju kuće iz temelja proširili su se danas na čitavu teritoriju Japana, pošto se izlilo još rijeka, a najmanje 25 ljudi je nestalo, dok je oko 100.000 moralo da napusti svoje domove. Jaka kiša i dalje pada u sjevernom dijelu zemlje, ali se voda polako povlači u gradu Jose, nakon što juče obarala drveće i odnosila stambene objekte u kojima je bilo ljudi. Žena stara 63 godine poginula je kada se njenu kuću obrušilo klizište, a još jedna je nastradala kada je voda odnijela njen automobil. Povrijeđeno je najmanje 27 ljudi, od kojih je 8 u teškom stanju. Vjeruje se da je među nestalima dvoje osmogodišnje djece. Helikopteri nadliću ruralni grad Osaki, oko 350 km sjeverno Tokija, gdje je mutna voda rijeke Shibuya poplavila polja pirinča i kuće. Spasioci izvlače ljude uz pomoć gumenih čamaca. Sinoć su programom za djecu u Kulturnom centru Pale počeli 9. književni susreti Dani Duška Trifunovića. Uz poznate pisce za djecu Toda Nikoletića, Violetu Jović, Slobodana Stanišića, Moša Odalovića, Tatjanu Pupovac, Dušana Popa-Đurđeva kao i Blagoja Bakovića, publici su se predstavili i finalisti konkursa za učeničke radove koji je bio raspisan na temu Ima nešto što ti ne znaš. Predsjednik žirija Toda Nikoletić rekao je da je ove godine na oduševljenje svih stiglo puno radova iz osnovnih škola sa područja Republike Srpske, Srbije i Crne Gore, tako da je pred žirijem bio težak zadatak da izabere one najbolje. Ono što je važno kada su ovakvi festivali u pitanju jeste da smo uspjeli da angažujemo decu, a angažovano dete pre svega dete koje istražuje unutrašnji prostor svoje duše i naravno na taj način postiže ono što je najvažnije, a to je estetika. Naravno, ako kažemo estetika, neodvojiva je od etike. Što se tiče festivala Dani Duška Trifunovića, ovo mjesto je upravo ono mjesto dakle sam i počela, onako nekako ozbiljnije da shvatam poeziju. Ovdje sam osvojila prve nagrade i to je bio možda neki moj prvi susret sa većim imenima naše književnosti i poezije. Manifestacijom Dani Duško Trifunović Pale i Paljani se odužuju velikanu koji je bio uzor mnogim poznatim pjesnicima. Duško je zaslužio stvarno da ga pominjemo.
I mi smo jedini koji radimo manifestaciju posvećenu Dušku Trifunoviću, koja u svom programu ima i program za djece i program za odrasle. Duško je naš sugrađanin bio, mada je živio u Sarajevu, ali često je boravio na Palama i mi smo stvarno ponosni što ga se na ovakav način sjećamo. U okviru manifestacije Dani Duška Trifunovića večeras počinje program za odrasle, a publici će se predstaviti pjesnici Selimir Radulović, Miroslav Aleksić, Anđelko Anušić i drugi. O Dušku Trifunoviću će besjediti Želidrag Nikčević, a bit će upriličena i promocija knjige Antologija izgnanih pisaca. Dnevnik je završen, želimo vam ugodno večer. Dva mjeseca od napada na Vučića, istraga bez rezultata. Bez dogovora nakon današnjeg sastanka nezadovoljnih roditelja bošnjačke djece sa ministrom Aleševićem i potpredsjednikom Srpske Salkićem. 20 članova raspuštenog opštinskog odbora PDP-a Istočno Novo Sarajevo istupilo iz ove stranke. Famos Koran i dalje bez novog vlasnika. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić u Vatikanu sa papom Franjom. Istraga o uznemirujućem snimku hranjenja izbjeglica u Mađarskoj. Sutra prije podne oblačno, popodne sunčano.